Poštovani gledalci, dobroveče, gledate Kragujevački dnevnik. Moje ime je Dubravka Mališića. Na samom početku pogledajmo vesti dana. Šta čeka prvake, petake, ali i gimnazijalce u sledećoj školskoj godini? I ne čekaju i učenici petog razreda. Kragujevački srednjoškolci od sledeće godine uče i o ekologiji. Za ljubitelje kulture, Studentski kulturni centar u Kragujevcu pripremio brojne iznenađenja. Fudbalski klub Radnički 1923 obeležio klubsku slavu Svetog Jovana. Gradski većnici su u Kragujevcu dali saglasnost na program kontrole i smanjenja populacije napuštenih pasa i mačaka. Pored svakodnevnog obilaska grada i intervencija nakon poziva građana, posebna pažnja biće poklonjena prostoru oko javnih republičkih i gradskih institucija, škola, vrtića i svih mesta gde je frekvencija građana veća, a samim tim povećan rizik od napada pasa lutalica. Donet je i program kontrole kvaliteta vazduha na teritoriji grada, koji program raspodele sredstava udruženjima, odnosno organizacijama u oblasti zaštite životne sredine i održivog razvoja u iznosu od 1,5 milion dinara. Najavljena reforma školskog sistema koja se odnosi na osnovne i srednje škole, ali i visoko obrazovne ustanove u Srbiji, trebalo bi prema rečima ministra Mladena Šarčevića da zaživi već od 1. septembra ove godine. Od 1. septembra ove godine učenike osnovnih škola i gimnazija očekuje novi plan rada. Đacima će biti ponuđeni fakultativni predmeti, uvedeni novi predmeti, dok će pojedini već postojeći biti sažeti ili prebačeni u više razrede. Prema rečima ministra Mladena Šarčevića, reforma kreće u ciklusima na 4 godine, a prvi ciklus se odnosi na prvi razred osnovne škole za koji je već predstavljen plan i program rada. Zatim 5. razred, kao što znate, on je već krenuo i ove 6. godine sa 3 predmeta i u potpunosti redefinisan za 18. godinu sa ostatkom predmeta. Srednja škola takođe, uvođenjem dualnih modela i proširivanjem tog aspekta, reforma gimnazije, kolegica Znajević, u potpunosti obuhvaćena i mislim da će potpuno novi model gimnazije sa velikim izbornim mogućnostima za učenike i uvođenjem informatičkih odeljenja koje sada već će preko 70 škola imati, znači nešto što smo dugo čekali. Takođe, radimo reforme na visokom. Znači, krenuli smo da radimo zakon o finansiranju visokog obrazovanja, novi zakon o finansiranju naučno-istraživačke delatnosti i inovacionih delatnosti. Tako da je to opet priča o kvalitetu, formiranje novih tela koji će se baviti kvalitetom i visokog obrazovanja. Ono što je jako važno, digitalizacija je proces koji smo mi pratili uporno i gde smo u 1. godini ne samo uvođenje informatike, nego smo radili jedan veliki iskorak, tako da ćemo u 18. godini nastaviti dalje. Znači, sa Ministarstvom telekomunikacije mi smo nosioci velikog kredita od 70 miliona evra, gde radimo kompletnu mrežu, gde radimo opremu i dalje obuke ljudi. Da smo 2019. mislim taj posao u prilici da ga završimo. U školskoj upravi u Kragujevcu kažu da je reforma neophodna jer škola mora da prati moderne tendencije, nauku, informacione tehnologije i na taj način zapravo predvidi dešavanje u društvu koja čekaju sadašnje osnovce koji će se na tržištu rada i pred životnim izazovima naći tek za 15. godina. Oni koji su sada osnovci će tek za 15. godina doći do nekih zanimanja koje sada možda i ne postoje. To znači da škola, a to donose ove reforme, mora da se prilagođava novim, znači naučnim postignućima, da što više uvodi u ono što je karakteristika savremenog života, to su informacione tehnologije, da učenike uči da rade timski, da ne rade individualno, da ih uče da ne uče na pamet, već da pamte, da procese, da prolaze kroz procese i na taj način sebe osposobljavaju za rešavanje problema i sticanje kompetencija važnih za njihovo buduće zanimanje i za život. Jedna od najvažnijih stavki koja se već realizuje u procesu reforme školskog sistema je obuka zaposlenih. Nas čeka ozbiljan posao u toj reformi, a to su obuke ljudi. Već su počele obuke direktora i već je 260 i nešto direktora obučeno, stekli licence, što je preduslov da oni mogu dalje da vode uspešne ustanove. Znači, 78.000 ljudi će proći obuku kroz 12 centara za stručno usavršavanje i taj nosac posle naš Zavod za unapređivanje vaspitanja i obrazovanja.
To je osnovna reforma. Prema rečima nadležnih, osnovni cilj ovih reformi je modernizacija školskog sistema, kao i učenje đaka logičkom razmišljenju i timskom radu, bez puke reprodukcije pomalo suvoparnog gradiva i sadašnjeg načina vrednovanja znanja učenika. Udruženje Srba iz Hrvatske, Nikola Tesla i Kolo srpskih sestara u susret obeležavanju Svetog Save organizuju kulturno-umetnički program pod nazivom Naše škole i univerziteti, koji će biti održan 24. januara u 18 časova u svečanoj sali Prirodno-matematičkog fakulteta. A zahvaljujući projektu Centra za ekološko obrazovanje i održivi razvoj, nastavu u srednjim stručnim školama na području Šumadije i Pomorovlja bit će obogaćena i temama koje se odnose na zaštitu životne sredine i koncept održivog razvoja. To su teme o kojima će se edukovati i učenici, ali i njihovi nastavnici, jer su one primenljive i bitne za širok spektar oblasti, ocenjuju stručnjaci. Pred kragujevačkim učenicima, ali i njihovim profesorima, će već od februara na dnevnom redu između ostalog biti i tema održivog razvoja. O ovoj oblasti potrebna je edukacija kako prosvetnih radnika, tako i učenika, ali i saradnja sa drugim obrazovnim ustanovama. Upravo to je i cilj projekta koji realizuje Centar za ekološko obrazovanje i održivi razvoj, a koji je finansirala Austrijska agencija za razvoj. Ovaj projekat u principu zamišljen da se bolje upoznamo sa ciljevima, znači održivog razvoja, njih ima 17 sa 169 podciljeva prema Ujedinjenim nacijama i ceo projekat je zapravo uključivanje srednjih stručnih škola, mada smo mi uključili prvo Kragujevačku gimnaziju, ali prvenstveno srednjih stručnih škola, znači pošto one mogu da učenici dosta nauče o tom i potrebno je dosta nauče o održivom razvoju. Mi smo to uradili na taj način što smo zapravo kao glavnog partnera imamo Fakultet inženjerskih nauka i tri partnerske škole, to su Politehnička škola, Prva tehnička škola i Prva kragujevačka gimnazija, koje će proći neke 6 radionica za početak, a kasnije će se uključiti i druge srednje škole, odnosno najmanje 5 škola iz Šumadijskog okruga, tako da počne da se pravi jedna mreža. Također će u okviru projekta biti napravljen jedan centar za održivi razvoj koji će imati za ulogu da se radi konstantno na tom i posle završetka projekta, a projekat predviđa i takmičenje nastavnika u korelativnoj nastavi, to znači na koji način mogu povezati svoje predmete, da li su to muzičko, fizičko, likovno, istoriju, geografiju, bilo koji predmet, znači sa ciljem održivog razvoja i na taj način promovisati održivi razvoj. Sa ciljevima, zadacima, ali i sa očekivanim rezultatima ovog projekta upoznati su i predstavnici gradske uprave, kao i direktori zainteresovanih srednjih škola. Sa svoje strane, grad Kragujevac pruža podršku projektima koji imaju za cilj jačanje ekološke svesti, naročito kod mladih. Grad Kragujevac podržava ovakav projekat koji je iz oblasti obrazovanja, a koji se zasniva na razvijanju partnerskih odnosa između nevladinih organizacija i obrazovnih institucija grada Kragujevca. Kao što vidimo, ovde je uključeno jedno nevladino organizacije, odnosno udruženje, i uključeni su visokoškolska institucija, a to je Fakultet inženjerskih nauka, i naravno tri srednje škole na teritoriji grada Kragujevca. Tema je vrlo aktuelna, vrlo važna i u saglasnosti sa strategijom Ministarstva za prosvetu razvijanje dualnog obrazovanja. Partner u projektu je i Fakultet inženjerskih nauka, u okviru kojeg će biti oformljen i Centar za održivi razvoj. Inače, na ovom fakultetu od septembra 2017. godine postoji i akreditovan master program pod nazivom Inženjerstvo zaštite životne sredine, za koji vlada sve veće interesovanje studenata. Ukupna vrednost projekta je oko 6.000 evra, a očekuje se da projekat doprinese unapređenju nastavnih planova i programa u srednjim školama. Deveti festival ekološkog obrazovanja biće otvoren 24. januara Eko maskembalom u atriumu Shopping centra Plaza od 18 časova. U maskembalu će učestvovati oko 300 dece preškolskog uzrasta i učenika mlađih razreda osnovne škole. Organizatori manifestacije su Centar za ekološko obrazovanje i održivi razvoj, Škola za učenje engleskog jezika i Vrtić Vrabac, kao i Shopping centar Plaza. Manifestaciju su podržali Školska uprava Kragujevac i Grad Kragujevac.
A Studentski kulturni centar je mesto koje okuplja umetnike iz raznih oblasti kreativnog stvaralaštva, a kao stalna stavka programa ove ustanove su i književne večeri. I tokom januara za ljubitelje pisane reči biće dovoljno dobrih razloga za posetu u SGCU, a mi smo istražili i kolika je posećenost književnih večeri koje organizuje Kragujevački studentski kulturni centar. Književno veče je nesvakidašnja prilika da čitaoci sa autorom književnog dela razgovaraju neposredno i ta prilika je i u današnjoj eri modernih tehnologija i dalje primamljiva za ljubitelje pisane reči. Makar je takva situacija u Kragujevačkom studentskom kulturnom centru. Književne večeri su posećene uz nepisano pravilo, što zvučnije ime autora, to više publike. Ako je autor lokalni, neki stvaralac, pa onda dolaze i ljudi koji nisu tipična književna publika, dakle prijatelji, komšiluk, rođaci i tako dalje. Ili ako je autor nije Kragujevčanin, ali je medijski poznata ličnost, onda je puno uvek. A ako je ono nešto između, onda mi radimo na tome da se, kako da kažem, da se za te autore čuje. Zapravo nama jeste neka misija da probijemo tu medijsku blokadu, odnosno ne medijsku blokadu, ružno je to reći, mislim, jer prosto je nemoguće da se isprati celokupna produkcija književna u medijima današnjim kako su oni koncipirani, ali gledamo da, dakle, predstavimo što veći broj autora kragujevačkoj publici, pa sad nekad je publika inspirisanija, nekad nije, da to nešto prati. Atraktivni autori, raznolikost književnih formi kao i tematska univerzalnost svakako su jedan od koncepata koji privlači pažnju ljubitelja pisanog izraza. Takav program pred Kragujevčanima je i u narednom periodu. Do kraja januara meseca imat ćemo dve književne večeri. U sredu 24. u 19. sati bit će Aleksandar Novaković sa svojim romanom Glorioza, jedna biografska priča o jednom jugoslovenskom pilotu koji je bio borac španske republikanske armije u građanskom ratu od 36. do 39. I 31. januara, isto u 19. sati, dolazi nam Milorad Milinković sa svojim drugim romanom koji je negde oslonjen na njegov prvi film. Dakle, drugi roman se zove Mrtav, ladan i bez noge. To je isto u 19 sati sa, evo da kažem, i ko će još učestvovati na obe književne večeri, sa Aleksandrom Novakovićem doći će Saša Ćirić, književni kritičar, a sa Miloradom Milinkovićem doći će moj novosadski kolega Nemanja Vuković. U Studentskom kulturnom centru koncept književnog programa se pažljivo osmišljava, pri čemu se vodi računa o atraktivnosti, ali i o edukativnom značaju tema i književnih dela koje se predstavljaju, uz neizbežno i stalno osluškivanje očekivanja i želja publike. Možda je upravo i u tome tajna što književne večeri u SKCU još uvek predstavljaju jednu od manifestacija iz oblasti kulture koju mladi Kragujevčani i dalje rado posećuju. Fudbalski klub Radnički 1923 obeležio slavu Svetog Jovana rezanjem slavskog kolača u prisustvu mnogobrojnih prijatelja i članova kluba. Bila je to prilika da se sumiraju rezultati rada kluba u prethodnih godinu dana. Prema rečima direktora, klub je uspeo da uz pomoć grada konsoliduje financije, dug od 80 miliona dinara svede na 35 i da poboljša infrastrukturu, tako da Radnički počinje 2018. godinu s ambicijom da uđe u Superligu. Sumirajući rezultate rada fudbalskog kluba Radnički 1923, direktor Aleksandar Simović je istakao da se mnogo toga promenilo u poslednjih godinu dana. Klub je uz pomoć grada uspeo da drastično smanji dug sa 180 na 35 miliona dinara, sredi stadion Čika Dača i uđe u prvu ligu Srbije. Naravno, želimo da idemo dalje, želimo da vratimo ovaj klub tamo gde mu je mesto, u Superligu Srbije. Želimo da naša omladinska škola svake godine proizvede po nekoliko prvotimaca, da napravimo novog Filipa Kostića, novog Luku Milivojevića. Mislim da dobro radimo i da ćemo vrlo brzo postati
primer drugima kako treba voditi jedan fudbalski klub. Od momenta kada je grad preuzeo fudbalski klub Radnički 1923 sve mnogo bolje funkcioniše, istakao je pomoćnik gradonačelnika Nikola Urošević. On kaže da je vraćen veći deo duga kluba, poboljšana infrastruktura i klub nesmetano funkcioniše. U 2017. sredstva subvencije su bila u iznosu 48 miliona dinara. Otprilike biće malo manje u 2018. ali obzirom da smo servisirali dugovi, da je klub isplatio poreski dug koji je bio prošle godine opterećujući za klub i deo te subvencije to isplaćivo, ove godine nema poreskog duga, tako da će subvencije koja će biti opredeljena ove godine biti sasvim dovoljna za funkcionisanje. Veliki problem fudbalskog kluba Radnički je zabrana registracije novih igrača zbog duga kluba, ali se upravi nadaju da će i taj problem uskoro biti prevaziđen. U prethodnih mesec dana smo skoro 20 igrača i bivših trenera isplatili, tako da se nadamo da će Fudbalski savez i ovog puta imati razumevanja, jer smo dug fudbalskog kluba koji je do pre godinu i po dana iznosio preko 180 miliona, sveli na nekih 35 miliona. Oko 24 miliona smo isplatili samo u zadnjih mesec dana bivšim fudbalerima i trenerima i nadamo se da će to biti dovoljan argument da nam i ovog puta pomognu i da se pojačamo samo na par pozicija gde nam je po oceni stručnog štaba škripalo u jesenjem delu prvenstva. Plan menadžmenta kluba je da uspešno privede kraju ovu godinu u prvoj ligi. Priželjkuju ulazak u Superligu Srbije, ali kako ističu, ne po svaku cenu, jer im je i dalje glavni zadatak finansijska konsolidacija kluba i formiranje dobrog tima. Prema rečima meteorologa, sutra će u Kragujevcu biti oblačno vreme. Vetar iz pravca severozapada duvaće brzinom od 4 km na sat. Minimalna temperatura biće minus 4, maksimalna dnevna 2 stepena. Bilo je ovo sve što smo pripremili za ovo izdanje Kragujevačkog dnevnika. Želimo vam prijatno večer.